U Samarecu kod Pelagića je otkrivena najveća količina marihuane u posljednjih 10 godina, tvrde u policijskoj upravi Bijeljine. Na putu ka svojoj konačnoj verziji, novi zakon o radu Brčkog distrikta prešao prvu fazu. Vlada Brčkog distrikta obezbijedila pola miliona maraka za firme koje su u jednom periodu prošle godine ostale bez posticaja, izjavio šef odjeljenja za privredu Pero Gudeljević. U studiju je večeras Dejana Krstić. Dobro večer, poštovani gledalci, pratite Objektiv. Pripadnici policijske uprave Bijeljina u saradnji sa MUP-om i tužilaštvom Tuzlanskog kantona pronašli su tokom jučerašnjeg pretresa u opštini Pelagićevo više stotina kilograma marihuane. Ova opojna droga je pronađena u naselju Samarevac u jednoj kući, a pretpostavlja se da je taj objekat korišćen za pripremu i dalju distribuciju droge. Tokom pretresa na četiri lokacije u opštini Pelagićevo, pripadnici policijske uprave Bijeljina pronašli su u jednoj kući u Samarevcu veliku količinu marihuane, od koje je najveći dio bio u fazi sušenja. Načelnik policijske uprave Bijeljina Žarko Ćosić održao je danas tim povodom vanrednu preskonferenciju na kojoj je novinarima iznio neke detalje u vezi sa ovim slučajem. Pronađena je biljna materija koja svojim izgledom asocira na opojnu drugu marihuanu. Ukupne težine 739 kg, od čega je 41 kg bio spreman za dalju prodaju. Ovako velika količina, koja vjerovatno u Bosni i Hercegovini, barem zadnjih 10 godina, nije tolika nađena. Načelnik sektora kriminalističke policije, policijske uprave Bijeljina Darko Kovrlija, rekao je novinarima da je nekoliko lica pod kontrolom policije, dok se nad njih nekoliko vrši kriminalistička obrada, ali da se u cilju istrage još ne može reći koliko je lica povezano sa ovim slučajem. On također nije mogao reći kolika je vrijednost zaplijenjene droge. Vrlo je teško procijeniti koja je tržišna vrijednost, pošto ona zavisi od kvaliteta, od godišnjeg doba, od ponude i potražnje. Od gram na ulici se negdje kreće oko 10 maraka, kilogram neka je oko 1.500 eura, odnosno 3.000 maraka, pa računajte. Kako nezvanično saznajemo iz izvora bliskih policiji MUP-a Tuzlanskog kantona, ovaj slučaj je otvoren kada je nedavno otkriveno nekoliko narkodilera na području Tuzlanskog kantona. Ubrzo zatim, pretprošle sedmice, na području opštine Pelagićevo uhapšeno je jedno lice sa izvjesnom količinom marihuane, a čiji su inicijali MJ, za koga se sumnja da je u najdirektnijoj vezi sa ovim slučajem. Prema također nezvaničnim informacijama, osumnjičeni je u bliskoj i srodničkoj vezi sa vlasnikom kuće u kojoj je juče pronađena droga, a koji je umro prije nekoliko godina. U policijskoj upravi ističu da je jučerašnja akcija rezultat razmjene informacija i saradnje više bezbjednostnih službi i tužilaštava, a posebno zajedničkih aktivnosti sa policijom i tužilaštvom Tuzlanskog kantona. Znači, aktivnosti koje su vođene na ovom slučaju nisu samo naše, nego smo zajedno radili sa Tuzlanskim kantonom, sa upravom za organizovani teški kriminalitet i plod tog zajedničkog rada je ovako velika količina. Na preskonferenciji u Bijeljini su napomenuli da ova policijska akcija još traje. Sindikat Brčkog distrikta trebalo bi sutra da Brčanskoj vladi uputi prečišćeni tekst pred nacrta zakona o radu, čije je usvajanje uslovljeno agendom Evropske unije za Bosnu i Hercegovinu. Materijal je prethodno i upućen iz vlade sindikatu i asocijacijama poslodavaca Brčkog distrikta na analizu i usaglašavanje u kome su, kako tvrde u sindikatu, već bili ugrađeni pravni instituti na kojima su oni insistirali. Sekretar sindikata Brčkog distrikta Ilija Kalajdžić kaže da je na zajedničkim sastancima sa predstavnicima udruženja poslodavaca puno toga usaglašeno kada je u pitanju zakon o radu. Odustali smo od nekih naših, ajde da kažem, amandmana, odnosno pravnih instituta, a isto tako i udruženje poslodavaca, odnosno veće firme koje su učestvovali ovdje u radu sa tom radnom grupom, odustali su od nekih svojih. Tako da smo, ajde da kažem, usaglasili stavove i došli smo do jednog novog dokumenta. Taj dokument koji će po logici stvari biti i na dnevnom redu ekonomsko-socijalnog savjeta trebalo bi da bude glavni alat za radnu grupu vlade, kaže Kalajdžić. Ponovo ćemo mi sa udruženjem poslodavaca gledati da izbjegnemo sve moguće konflikte, da nema skrivenih namjera, da sve ono što je već ugrađeno entitetskim zakonima mora biti u našem zakonu o radu.
Ne smije biti izvršena diskriminacija prema radnicima u Brčkom distriktu, pogotovo ne u realnom sektoru, tamo gdje radnici rade i zarađuju za one koji ne radi, da tako kažem. Posebno je važno što će odredbe zakona o radu biti obavezujuće za sve druge akte iz radno-pravnog zakonodavstva, ali i svih akata opšteg tipa. Mi tražimo da se izbjegne diskriminacija po osnovu pravnog instituta minulog rada. Mi tražimo, znači, sindikata da to bude minimum kod posljednjih poslodavca za svaku kalendarsku godinu 0,3%. U prednacrtu toga uopšte ne ima. Poslodavci neće da čuju. Evo, oko toga se nismo mogli ni usaglasiti. Ali hoću da napomenem da upravo sindikat već godinama traži minuli rad. Međutim, brčanski preduzetnik Jelenko Ilić, član Upravnog odbora Udruženja poslodavaca Brčko distrikta, potpredsjednik Privredne komore i član Ekonomsko-socijalnog savjeta, kaže da stvari kada su u pitanju usaglašavanja novog zakona o radu stoje nešto drugačije u odnosu na prethodno rečeno. Taj prijedlog se našao sada na praktično na stolovima svih poslodavaca i svih privrednika Brčkog distrikta koji ovog trenutka treba da dostave sve svoje primjedbe, prijedloge, sugestije koje bi se objedinile u udruženju poslodavaca i kao takve udruženje poslodavaca namjerava da dostavi ekonomsko-socijalnom savjetu, znači na sastanak koji bi se trebao organizovati, odnosno to još nije ni u najavi, obzirom da nismo još imali ni sastanak udruženja poslodavaca. Zakon o radu, kaže Ilić, načelno uređuje prava i obaveze radnika i poslodavaca. U konkretnom slučaju, međutim, to je sve malo drugačije, dodaje on. Nesporno je da zakon o radu koji je sada pred nama daje najviše pravo radnicima, odnosno daje mnogo obaveza poslodavcima i mislim da samim tim će tu biti dosta teško da se to sve složi, jer da bi neko dobio pravo, neko mora dobiti obavezu. U ovom slučaju radnik treba dobio pravo, a poslodavac obavezu, mislim da onda u tom momentu dolazi do neslaganja i tu se normalno pojavi sindikat koji štiti pravo interese radnika i mislim da će biti dosta posla oko toga da se ovaj zakon usaglasi, da dobije svjetlo dana. Ilić kaže da brčanski preduzetnici ne žele ni više ni manje nego njihove kolege u entitetima koji su novi zakon o radu kao obavezu iz agende Evropske unije već usvojili. Recimo, tu je povećan broj dana godišnjeg odmora, minimalni broj dana godišnjeg odmora, povećan je, tu se govori o regresu, tu se govori o minulom radu, to su sve opterećenja poslodavca, tu se govori o pauzi, korištenju pauze za odmor koja je do sad bila na teret radnika, sad ovog momenta bi išla pauza na teret poslodavca, tu su posebno isprecizirani detalji vezano za prekovremeni rad, rad noću, rad nedeljom, odnosno rad u neradne dane itd. To su sve na neki način opterećenja koje poslodavci moraju da uklope u cijenu svog rada. Da sve to nekome prodaju i da ne izgube tržište, kaže Ilić, što nije moguće. Iz ove logike svi brčanski preduzetnici crpe svoje interese, osim vlade kao najvećeg poslodavca u distriktu, jer ona posluje sa budžetskim novcem, kaže Ilić. U svakom slučaju, zakon o radu morat će nekada, za razliku od opšteg kolektivnog ugovora, da bude usvojen, jer predstavlja striktnu obavezu u agendi Evropske unije za Bosnu i Hercegovinu. Vlada Brčkog distrikta donijela je poseban program i obezbijedit će sredstva kako bi se obeštetilo na preduzeće i preduzetnici koji su zbog pravnog vakuma nisu mogli da ostvare pravo na podsticaje u 2016. godini. Šef Odjeljenja za privredni razvoj u Vladi Brčkog distrikta Pero Gudeljević objasnio je da je nakon što je prošle godine prestao da važi prethodni zakon o podsticajima u privredi Brčkog distrikta, a novo doneseni nije stupio na snagu, došlo do više mjesečnog pravnog vakuma, zbog čega je više firmi i samostalnih preduzetnika ostalo bez podsticaja iako su ispunjavali uslove za njih. Zahtjev poslodavaca privredne komore realnog sektora je bio da se iznađe način kako da oni budu obeštećeni, odnosno ljudi su već navikli, već su planirali te poticaje koje koriste temeljem zakona i onda smo zajednički došli do
dogovora da ne idemo u izmjene tog zakona jer bi bilo jako teško retroaktivno rješavati ta pitanja. Vlada Brčkog distrikta se opredijelila da napravi poseban program za koji smo izdvojili 500.000 konvertibilnih maraka, da na neki način obeštetimo sve te ljude koji su zbog činjenice da smo u jednom trenutku ostali bez zakona zbog tog zakonskog vakuma, da oni budu obeštećeni, da dobiju sve one poticaje iz lepeze poticaja koji inače postoje u zakonu o poticajima gospodarstva u Brčkom distriktu. U nastavku agencijske vijesti iz Bosne i Hercegovine i regiona. Predsjednik Vlade Republike Srpske Žika Cvijanović izjavila je danas da se pravosuđe Bosne i Hercegovine mora popraviti da bi bilo na usluzi građanima, ne da bude poligon gdje će stranci jačati svoje mišiće i braniti sve njegove devijacije koje nikada ne bi branili u svojim državama. Ona kaže da je sigurna da kod svakog građanina Srpske postoji ogromno nezadovoljstvo radom suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine. Cvijanović je navela da se ovim nezadovoljstvom treba ozbiljno pozabaviti jer se došlo u situaciju da sada stranci i ambasade brane sve devijacije u pravosuđu Bosne i Hercegovine koje nikada ne bi branili u svojim državama. Predsjedavajući savjeta ministara Denis Vizić pozvao je sve relevantne aktere da se vrate stvarnim razlozima zbog kojih je pokrenuto pitanje povećanja akciza, odnosno putarina, te da se izvrše potrebne korekcije kojima bi bile stvorene pretpostavke za usvajanje zakona o akcizama u oba doba parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Zvizić je naglasio da je potrebno koristiti realne vjerodostojne argumente, a ključni su da prikupljanje sredstava o povećanju akciza mora biti transparentno i da njihova namjena mora biti isključivo usmjerena ka izgradnji autoputeva i puteva, a ne ka opštoj budžetskoj potrošnji. Republika Srpska je s pravom i ispravno izrazila stav o članstvu u NATO i eventualno održavanju referenduma o tom pitanju, navodi se u najnovijem izvještaju Vlade Srpske Savjetu bezbjednosti UN-a. U izvještaju se ističe da je Narodna skupština u oktobru usvojila rezoluciju o proglašenju vojne neutralnosti u odnosu na postojeće vojne saveze sve do eventualnog raspisivanja referenduma na kojem bi o tome bila donesena konačna odluka. Prema ovom dokumentu Srpska ima puno pravo da izrazi stav i eventualno održi referendum o pitanju potencijalnog članstva Bosne i Hercegovine u NATO. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine saopštilo je da je učestvovalo u lociranju i izručenju Sjedinjene Američke Države jedne osobe sa područja Kosmeta koja se dovodi u vezu sa terorizmom. Iz ove pravosudne institucije kažu da zbog osjetljivosti predmeta ne mogu dati više informacija. Prema navodima federalnih medija, Mirsad Kandić rodom iz Peći na Kosmetu, za kojim su vlasti Sjedinjenih Američkih Država bezuspješno tragale više godina zbog sumnje umješanosti u terorističke aktivnosti, uhapšen je u Sarajevu i danas je isporučen Sjedinjenim Američkim Državama. Asocijacija poljoprivrednih udruženja Semberi upozorila je danas da se u Bosni i Hercegovini na mala vrata omogućava uvoz genetski modifikovane soje u zrnu. Pod izgovorom da na tržištu nema dovoljno eskudata od soje sačma, griza i brašna, Agencija za bezbjednost hrane Bosne i Hercegovine pravi presedan i dozvoljava njen uvoz mimo zakona koji izričito zabranjuje uvoz genetski modifikovanih organizama soje u zrnu, navodi se u saopštenju semberskih poljoprivrednika. Iz asocijacije ističe da su se godinama borili protiv uvoza bilo kakvog genetski modifikovanog sadnog materijala i sjemena, kao i genetski modifikovane sjetve na domaćim njivama. Domaći poljoprivrednici pozvali su i Ministarstvo poljoprivrede Republike Srpske da se oglasi o ovom problemu i preduzme potrebne mjere. Agrometeorološki uslovi tokom ove sedmice pogodovaće izvođenju radova na otvorenom, saopšteno iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Padavine u prošloj sedmici poboljšale su vlažnost zemljišta, što će, kažu agrometeorolozi, uticati na kvalitetnu pripremu za jesenju sjetvu. Agrometeorolozi podsjećaju da je vrijeme za planiranje radova u voćnjaku i pripremu biljaka za zimu. Oni savjetuju da je odmah nakon berbe potrebno sve suve grane iznijeti iz voćnjaka i zapaliti ih, a stabla tretirati bakarnim preparatima jer se tako štite od brojnih patogena koji prezimljuju u kori i pukotinama stabala. Potrebno je i mlada stabla boća zaštititi od zečeva i drugih glodara. Šamački vatrogasci su u protekla 3 mjeseca ugasili skoro 150 požara. To je 50% više intervencija nego u istom periodu prošle godine. Osim na području opštine Šamac, intervenisali su i u okolnim opštinama Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine.
Od oko 150 požara, 116 u avgustu i to uglavnom na poljoprivrednim imanjima. Gorila su strništa, pomoćni objekti, kuće. Šamački vatrogasci su i po više od 8 časova provodili u gašenju požara, od kojih su neki prijetili da se prošire i ugroze okolinu. Kakav je naš posao zahtjevan i težak, ipak uspijemo da izlazimo na kraj sa tim svim situacijama i noćnim intervencijama i danskim bilo kojim uslovima. I imali smo razno raznih tih situacija i teže i lakše, a uglavnom uspijemo. Iako je ljetni period najkritičniji, vatrogasci sudeći prema ranim godinama ni zimi ne miruju. Doduše, od početka grejne sezone nisu imali intervencije koje su uzrokovane zapaljenjem dimnjaka ili požarom zbog loših instalacija, ali s obzirom na to da je tek početak, pozivaju na oprez. Želim da upozorim građane da su obavezni, znači da izvrše svoju zakonsku obavezu gdje je obavezno jedan puta godišnje čišćenje dimnjaka, ali problem isti koji postoji na Šamačkoj opštini je što ne postoji dimnjačarska služba, odnosno ne postoji registrovana dimnjačarska služba, mada ima ljudi koji se bave time. Kažu da imaju solidan vozni park i opremu, intervencijska odjela i rukavice, ali sugerišu šta bi im još trebalo. Vezano za opremu koja odnosi se i na bose s kisikom i na tako razno raznu opremu koja pripada nama i u kamionu, prateća oprema, alati i tako dalje, sve što pripada, znači to bi ipak trebalo plus, znači osnovna stvar je što bi trebalo da jedan kamion poboljšamo situaciju malo bolju. Uslovima rada su uglavnom zadovoljni, posebno jer odnedavno imaju plaćeni noćni rad, objašnjava starješina šamačkih vatrogasaca. Od strane kabineta načelnika opštine donešena je nova sistematizacija radnih mjesta gdje je došlo do znači onoga zakonskog uporišta da radnici imaju noćni rad, da imaju plaćeni prekovremeni rad, da su znači angažovani, ono sve u skladu sa zakonom. Kako saznajemo na novembarskom zasjedanju Skupštine opštine Šamac, trebalo bi da bude usvojeni plan zaštite od požara za narednu godinu u ovom dijelu Republike Srpske. Savjet mladih PDP-a Brčko distrikta organizovao je u Brčanskom domu kulture reviju srpskog dokumentarnog filma za koji su odabrana dva filmska ostvarenja srpske kinematografije. Reviju je otvorio predsjednik PDP-a Branislav Borenović, koji je pozdravio ovu aktivnost i dodao da se na ovaj način čuva i afirmiše srpska istorija. Tokom revije srpskog dokumentarnog filma Brčaci će imati priliku da pogledaju filmska ostvarenja Zločin bez kazne i Gdje cveta limun žut. Borenović je naveo da je rado prihvatio poziv mladih PDP-a i dodao da je ovakva ideja za svaku podršku i pohvalu. Ovo je jedna velika stvar kojom se čuva istorija i kultura srpskog naroda koja je u prethodnom periodu bila izuzetno bolna, ali je svakako treba njegovati i koja nas treba pominjati na taj period, rekao je Borenović. I mislim da je ovo odlična prilika i da građani Brčkog mogu da pogledaju kroz nekoliko važnih srpskih dokumentarnih filmova šta se to sve dešavalo i u novijoj, ali isto tako i u istoriji koja je daleko, daleko iza nas. I moram reći da sam bez ikakve dileme prihvatio poziv mladih PDP-a da večeras budem u Brčkom i da i sam učestvujem u toj nekoj čuvanju našeg istorijskog nasljeđa srpskog naroda, ali isto područja na kojem živimo. Borenović je dodao i da je ovakve filmove veoma malo, te da se iz budžeta Republike Srpske mora izdvajati mnogo više za kulturu i podržavati srpska kinematografija. Potpredsjednik Savjeta mladih opštinskog odbora PDP-a Brčko Ognjen Okilj rekao je da film Zločin bez kazne u produkciji informativnog programa RTS-a svjedoči o zločinima počinjenim nad srpskim stanovništvom u Srednjem Podrinju. Ovim filmom želimo da pošaljemo poruku kako Brčacima, tako i celom svijetu, ono što mi želimo da kažemo, a neizbrisive činjenice koje će pokazati ovi filmovi večeras ne mogu da ospore bilo koje oslobađajuće presude koje su donesene u posljednje vrijeme u Bosni i Hercegovini. Za srijedu, 1. novembra, najavljena je projekcija filma Gdje cveta limun žut, koji na zanimljiv i pristupačan način govori o Prvom svjetskom ratu i povlačenju srpske vojske preko Albanije. Prema scenariju Milovana Vitezovića, u režiji Zdravka Šotre, Dragan Nikolić kao pripovjedač vodi gledaoce kroz dešavanja koja su dovela do povlačenja srpske vlade, vojske i naroda na krv. Ulaz na projekcije koje se održavaju u Domu kulture je besplatan. Starije, pa je zato i dao sinu da zapovjeda. Slijede vijesti svijeta. Smijenjeni katalonski premijer Carles Puigdemont i još 5 ministara mogli bi da dobiju politički azil u Belgiji samo u slučaju da dokažu da su žrtve teškog progona i da im prijeti ozbiljna opasnost, poručio je belgijski komesar za izbjeglice.
Smijenjeni predsjednik katalonske vlade Puigdemont rekao je na konferenciji za novinare u briselskom pres klubu Evropa da je u Briselu na neodređeno vrijeme i da ne bježi od pravde. Ističe da će se vratiti u Kataloniju odmah ako Španija garantuje fair sudski proces i napominje da ne boravi u Belgiji da bi tražio politički azil. A Ustavni sud Španije poništio je deklaraciju o nezavisnosti koju je usvojio katalonski regionalni parlament, rekla je danas portparol suda. Dobrovoljac u ukrajinskim snagama optužen da je planirao da ubije ruskog predsjednika Vladimira Putina je ranjen, a njegova žena je ubijena u napadu na njihov automobil blizu Kijeva. Zvaničnik Ukrajinskog ministarstva unutrašnjih poslova rekao je da je Amina Okujeva ubijena, a njen suprug Adam Osmajev ranjen kada je na njihov automobil otvorena vatra dok su prelazili željezničku prugu. Osmajev je ranjen, ali nije životno ugrožen, prenosi agencija France Press. Konvoj Ujedinjenih nacija i Sirijskog crvenog polumjeseca s humanitarnom pomoći za 40.000 ljudi ušao je u istočnu Goutu u blizini prijestolnice Damaska, koja je pod kontrolom pobunjenika i četverogodišnjom opsadom sirijskih snaga. U konvoju se nalaze hrana i lijekovi, prenosi Reuters. Najmanje 1200 djece u istočnoj Gouti je neuhranjeno, a 1500 njih na ivici neuhranjenosti, izjavila je portparolka UNICEF-a prošle sedmice. Jedna osoba je ubijena u pucnjevi koja se sinoć desila u blizini kampusa Univerziteta Utah, a u toku je potraga za opasnim i naoružanim napadačem, saopštila je policija američkog grada Salt Lake City-a, prenosi AP. Navodi se da su lokalni mediji javili da je u 9 sati uveče proglašena uzbuna i da su studenti i akademsko osoblje nekoliko sati proveli zaključani. Poštovani gledalci, pratili ste Objektiv. Hvala na pažnji i prijatno. U Samarecu kod Pelagićeva otkrivena najveća količina marihuane u posljednjih 10 godina, tvrde u policijskoj upravi Bijeljine. Na putu ka svojoj konačnoj verziji, novi zakon o radu Brčkog distrikta prešao prvu fazu. Vlada Brčkog distrikta obezbijedila pola miliona maraka za firme koje su u jednom periodu prošle godine ostale bez posticaja, izjavio šef odjeljenja za privredu Pero Gudeljević. Poštovani gledalci, pratili ste Objektiv. Hvala na pažnji i prijatno. Dobro večer. U Bosni i Hercegovini je danas bilo prohladno, ali pretežno sunčano vrijeme uz prolaznu slabu oblačnost. Duvao je slab vjetar promjenjivog smjera. Najviša dnevna temperatura u Brčkom danas je iznosila 10 stepeni Celzijusovih. Maksimalne temperature na području Bosne i Hercegovine kretale su se od 8 do 14 stepeni. Sutra hladno i pretežno vedro. Slab mraz može se javiti i u nižim predjelima. Tokom dana pretežno sunčano i svježe, ali uz blagi porast temperature.
Jutarnja temperatura kreteće se od minus 3 do plus 4, a najviša dnevna od 9 do 14. Na jugu zemlje do 16 stepeni Celzijusovih. Uz više sunca i povoljne biometeorološke prilike većina populacije će biti boljeg raspoloženja. Nakon svježeg, mjestimično i maglovitog jutra, tokom dana će otopliti i bit će prijatnije, prikladno za boravak na otvorenom. Poželjno je voditi računa o primjerenom oblačenju i zaštiti od nižih temperatura. Toliko o vremenskim prilikama. Do narednog izvještaja o vremenu, veliki pozdrav!